Nažalost, smatramo da je gradska vlast veoma neozbiljna što se tiče razvoja grada Beograda, da veliki broj projekata koji su počeli da rade su bili više marketinškog tipa, poput sadnje platana, čiji je samo marketing za sadnju koštao više od same sadnje platana, a ozbiljne projekte poput Mosta na Adi ozbiljno doveli u sumnju zbog korupcionaških afera koje prate izgradnju ovog mosta. Beograđani zaslužuju ozbiljniju, odgovorniju vlast koja će brže da razvija Beograd i koja se neće baviti punjenjem sopstvenih džepova nego izgradnjom Beograda. Već više meseci, čak godina, slušamo različite informacije o tome koliko most preko Ade košta i u posljednje vreme naročito izjave gradske vlasti da most košta 120 miliona evra. Međutim, kao što možete da vidite na zvaničnom dokumentu Skupštine grada, koji smo mi uvećali zbog potreba snimanja, ovaj most sa pristupnim saobraćajnicama do sada košta bez kamata i PDV-a 404 miliona i 900 hiljada evra. Mi smo za most uzeli kredit od gotovo 300 miliona evra. I onda se postavlja pitanje, da li nas neko iz gradske vlasti namerno obmanjuje, da li je novac ukraden na gradnji mosta ili na gradnji pristupnih saobraćajnica. Pošto je nemoguće da nešto što bi trebalo da košta 240 miliona evra, košta 405 miliona evra, kako kaže Skupština grada, ne kako kaže Srpska napredna stranka. I zato mi želimo da postavimo važna pitanja gradskoj vlasti, da izađu i da objasne koliko košta most, koliko pristupne saobraćajnice i da li su to najskuplji most i najskuplje pristupne saobraćajnice na svetu, pošto građani Beograda to moraju da plaćaju skupo, jer su uzeti krediti za to. I to su uzeti krediti sa grejs periodom od 2 do 5 godina, koje će početi da plaćaju tek naredne vlasti i generacije Beograđana u narednih mnogo godina. Najgori period za plaćanje biće od 2012. do 2016. godine, kada će godišnje kamate biti ogromne. I nažalost, te kamate zaustavit će razvoj Beograda, jer ogroman novac koji će Beograd morati da plati za ovaj najskuplji most na svetu koji se gradi, onemogućit će razvoj Beograda i dalje projekta.